U stanarima dio boračke populacije traži nove izbore za rukovodstvo ove organizacije u opštini. Tvrde da izbori nisu ni održani, dok iz aktuelnog rukovodstva to odbacuju. Boračka organizacija Stanari dobro radi, ali rukovodstvo nije legalno, tvrdi nekoliko nezadovoljnih boraca iz mjesnih odbora okupljenih u inicijativnom odboru za osnivanje boračke organizacije. Svoje zahtjeve predočili su i čelnim ljudima boračke organizacije Srpske. Izbori nisu sprovedeni. Zadnji put su bili izbori 2014. godine na opštini Doboj. Sa opštine Doboj, kad se odvojila opština Stanari, prenesene su nadležnosti na opštinu Stanari. Izbori u boračkoj organizaciji u Stanarima su sprovedeni, tvrdi aktuelno rukovodstvo. Ovo je, kažu, pokušaj pojedinaca da stranačke ciljeve ostvare putem boračke organizacije. Da nije izbora, ne bilo ovih problema. Stranačkih izbora ne bi bilo ovih problema. To su pojedinci, neko direktno, neko indirektno radi za interese određene političke partije, međutim, ako u pitanju boračka organizacija, to mora biti van stranački. Dok aktuelno rukovodstvo tvrdi da iza svega stoji SDS u Stanarima, koji je naredio formiranje paralelne boračke organizacije, nezadovoljni borci upravo njima pripisuju blisko sa SNSD-om. Organi boračke kažu neće se baviti tim spekulacijama, već činjenicama i dokumentacijom, kako bi presudili ko je u pravu. Izbor su održani. Da li će tom činjenicom biti zadovoljni neki ili neće? Da li postoje uslovi za organizovanje vanrednih izbora kad svu ovu kompletnu situaciju sagledamo i procijenimo? To ćemo da vidimo. Dok se ne dokaže drugačije, aktuelno rukovodstvo boračke organizacije u Stanarima je legitimno izabrano, kažu u boračkoj organizaciji Srpske. Ipak priznaju da u boračkim organizacijama trvenja rastu u oči svakih izbora. Nadaju se da će izmjenama statuta slične situacije u buduće mnogo lakše rješavati.